To je rezultiralo u jednu snažnu razvojnu fazu na relaciji Bernera i Tigerovuće. Ta saradnja je bila u osnovi potkrepljena izuzetno dobrim međuljudskim odnosima koji su stvoreni tu. Tehnička saradnja je tada pokrenuta, ona funkcioniše i do današnjih dana. I to je u stvari kao rezultat imalo razvoj novih proizvoda, sofisticiranih proizvoda i mi smo zajedno sa Berner timom ušli u grupaciju proizvoda koji zadovoljavaju visoke standarde.